Oplođenje, ili pod drugim nazivom polno razmnožavanje, to je spajanje dve haploidne ćelije, muške i ženske, u jednu diploidnu ćeliju, zigot. Oplođenje može biti spoljašnje i unutrašnje. Spoljašnje ribe vodozemci, unutrašnje kopnene životinje, kao na primjer gmizavci, ptice, sisari i neke ribe. Unutrašnje oplodnje ima veće šanse da uspe. Razvoj embriona kod unutrašnjeg oplođenja. Ovoj parnost, embrion se razvija u jajetu, ptice, žabe, većina beskičmenjaka, i vivapornost. Rađaju se živi mladunci, većina sisara ovovipira. Embrion se razvija u jajetu, a jajetu tela majke, na prve neki gmizavci, ajkule. Stupnjevi oplođenja. Prepoznavanje i kontakt jajne ćelije i spermatozoida. Oplodnja se odvija u ženskom polnom kanalu, gdje dospe 100 do 200 miliona spermatozoida, a samo nekoliko stotina dospe do mesta oplodnje, ali samo jedan spermatozoid oplodi jajnu ćeliju. Kapacitacija. Sazrevanje spermatozoida na putu do jajne ćelije. U prirodi se prepoznaju gameti iste vrste. Može da se desi do ukrušenja različitih vrsta. Tako potomstvo je neplodno, na primjer mule i mazga. Pod 2. Kontrolisani ulazak spermatozoida u jajnu ćeliju. Monospermija, jedan spermatozoid uđe u jajnu ćeliju i oplodi je. I polispermija. Više spermatozoida uđe, a samo jedan oplodi jajnu ćeliju. Mesto ulaska spermatozoida određuje prvu deobnu ravan. Akrozomalna reakcija. Spermatozoid i jajna ćelija se privlače, spermatozoid izbacuje akrozomalni konac i dodiruje jajnu ćeliju na tačno određenom mestu. Kada dodirne vitelinski žumancitni omotač, tada izluči hidrolitičke enzime iz lizozoma i razlaže omnu. U jajnu ćeliju glava sa jedrom i centrom, a mitohondrije i rep ostaju van. Tada se pokreću kortikalne granule ispod vitelusne opne. One bubre izbacuju sadržaj, pri čemu formiraju fertilizacioni omotač, koji se nepropustljiv za ostale spermatozoide i embrion od mehaničkih oštećenja. Pod 3. Spajanje haploidnih jedara gameta. Kada uđe spermatozoid u jajnu ćeliju, jajna ćelija završava meiozu. Spajaju se hromozom i jajne ćelije i spermatozoide. Nastaje oplođena jajna ćelija ili zigot. Zigot sledi majčino uputstvo za dalje razviće. Nakon toga započinje rano razviće koje obuhvata pod 1. brazanje, pod 2. gastrulaciju i pod 3. organogenezu, završna faza. Partenogeneza. Veštačko oplođenje, tehnike asistiranje reprodukcije. Davaoci gameta donori, oplođenje u epruveti. Započinjalo još prvo od 1978. godine od Louise Brown. 250.000 beba godišnje od ovog metoda. Brazanje. Da bi jednoćelijski zigot postao višećelijski organizam, on se brazda. Podleže uzastopnim mitotičkim deobama. Daje 2, 4, 8, 16 do nekoliko ćelija blastomera. Broj uzastopnih deoba je zapisan u jajnoj ćeliji i različit je za svaku vrstu. Kao rezultat brazanja nastaje blastula. Ćelije blastule se zovu blastomere. Blastula sadrži sloj ćelija ili blastoderm i šupljinu ili ti blastocel. Kod morskog ježa je blastocel u centru, dok je žabe pomeren ka jednom polu blastula. Blastomere ne rastu, već se samo umnožavaju. Pojedinačne blastomere su manje od jajne ćelije. Blastula je ista veličina kao zigot. Blastocel. Blastocel nije prazna šupljina. Nema ćelije, ali je ispunjen želatinoznom masom koju stvaraju blastomere. Blastocist.
Kod sisara se blastula naziva blastocistom. Izgrađena je iz jednog sloja ćelije na površini, trofoblast, od centralne šupljine blastocel i unutrašnje mase ćelija koja je prikačena za trofoblast. Od ove mase nastaje embrion. Gastrulacija. Brazdujući se duž jajovoda, embrion se polako spušta u matricu 6 do 7 dana nakon oplodnje. Embrion se pričvrsti za zid materice, hrani se na račun trofoblasta, od koga će nastati horion. Od jednoslojne blastule nastaće troslojna gastrula. Gastrula embrionalnim stadijumom građen iz 3 sloja ćelija. Pod jedan ektoderm, spoljašnji, endoderm, unutrašnji i treći mezoderm, srednji. Znači da ponovimo. Gastrula embrionalni stadijum građen iz 3 sloja ćelija. Ektoderm, spoljašnji, endoderm, unutrašnji i mezoderm, srednji. Javlja se nova šupljina gastrocel. Na ulazu u gastrocel javlja se otvor blastopol za komunikaciju sa spoljašnjom sredinom. U odnosu na blastopol, organizmi se dele u 2 grupe. Pod prvi je protostome. Od blastopora nastaje ustni otvor, mekušci, prstenasti crjevi, zglakari. I pod broj 2, deuterostome. Od blastopora nastaje analni otvor, boljokošci i hordati. Blastula je lopatasta, a gastrula izdužuje u jednom pravcu čime se uspostavlja glaveni i repni region, kao i bilateralna simetrija. Gastrulacioni pokreti se odvijaju pokretima aktinskim filamenta, elementi citoskeleta. Blastomere znaju put kretanja zahvaljujući signalnim molekulima, morfogenima. Blastomere znaju put kretanja zahvaljujući signalnim molekulima, morfogenima. Gastrulacioni pokreti ne odvijaju se cijeloj površini blastule, već samo na određenim regionima. Nakon gastrulacije slijedi organogeneza, mijenja se oblik, veličina embriona i staraju začeljice organa, ekstremiteta glave i ostvaruje opći plan građe. Opći plan podrazumijeva bilateralnu simetriju i stvaranje osnovnih organa. Osnovni osovinski organi su nervna cev, leđeno, notohorda, ispod nervne cevi i crvena cev, trebušna.